Mađarski premijer Viktor Orban juče je u Briselu razgovarao sa svojom italijanskom koleginicom Meloni i bivšim poljskim premijerom o perspektivama desničarskih stranaka u Evropskoj uniji. Konsultacija za vrijeme posebnog evropskog samita potvrdio je Orbanov portparol Bertlan Havasi. Sve su glasnije spekulacije o tome hoće li se Orbanova stranka Fides u Evropskom parlamentu priključiti braći Italije koju predvodi Meloni te poljskoj nacionalističkoj konzervativnoj stranci Pravo i pravda, kojoj pripada Moravjecki. Prvobitni ishod tih razgovora ostao je nepoznat. Orban je razgovarao o političkim pitanjima povezanim sa evropskom desnicom, o ishodima izbora za Evropski parlament 9. juna i mađarskom predsjedanju većem Evropske unije koji započinje 1. jula, rekao je Havasi. Na izboru za Evropski parlament 9. juna pobjedu je slavila evropska stranka Grupacija desnog centra, dok su stranke krajnje desnice također ostvarile dobre rezultate.